Grad Bijeljina sarađuje sa Langenhagenom već 19 godina, koja je dovela do toga da ova dva grada prije 9 godina postanu bratski gradovi. Osim razmjene ideja za poboljšanje preduzetništva, Bijeljina je sarađivala sa predstavnicima Langenhagena i u oblasti omladinskog organizovanja. Ono što moram reći da se ta saradnja, pored institucija dva grada, proširila i na institucije. Prije svega, kao što ste vidjeli, ovdje je delegacija gimnazije iz Langenhagena, oni su obišli gimnaziju, oni će ovdje se družiti sa našim mladim ljudima, razmijeniti iskustva u, prije svega u obrazovanju, ali nisu oni jedini koji sarađuju sa gradom, tu su i muzičke škole, tu su i centri za kulturu, tako da sve ovo što smo htjeli ovim bratskim i prijateljskim ugovorom prije 9 godina, to se lagano realizuje, to prijateljstvo traje, to prijateljstvo živi. Za goste grada Bijeljina današnja posjeta je veoma značajna jer učestvuju u projektu razmjene mladih iz Njemačke i Bosne i Hercegovine. Kako tvrde, ukazana im je velika čast i da se njihova saradnja neće završiti sa ovom posjetom. Ich bin zum vierten Mal hier in Bijeljina und komme immer wieder gerne hierhin. Ja sam već četvrti put ovdje u Bijeljini i ja vam samo mogu reći da rado dolazim u ovaj grad. Und ich freue mich sehr, dass auch in diesem Jahr wir hier vom Bürgermeister empfangen werden. I velika nam je čast da i ove godine, kao i svakih zadnjih godina, gradonačelnik grada Bijeljine Mićo Mićić dočeka đake iz Langenhagena. Mladih iz Bijeljine će u decembru da putuju za Langenhagen, znači ove godine je bilo neđe onako oko 80 mladih iz Bijeljine su bili gosti u Langenhagenu kod njemačkih porodica, a ove godine je dosta bilo, pošto smo bili zadnji put za Pantelino, neđe oko 20 Njemaca su bili gosti u Bijeljini. Kao što je gospodin gradonačelnik Mićo Mićić rekao, možete sami primijetiti da je živa saradnja i mi se nadamo da ćemo tako i sljedećih godina da slavimo i da se družimo. Grupa mladih gimnazijalaca iz njemačkog grada obišla je sve važnije ustanove u gradu Bijeljina. Tokom druženja sa vršnjacima mogli su da upoznaju kulturu, običaje i temperament našeg društva. A ovakvo iskustvo očekuje i naše srednjoškolce kada budu posjetili Langenhagen.